Nakon što je predsjednica Skupštine opštine Slavica Jovanović obrazložila prvu tačku na dnevnom redu 46. sednice o predlogu kandidata za zamenika sekretara Skupštine, odbornici su većinom glasova usvojili predlog i doneli rešenje o postavljenju Maje Ostojić za zamenika sekretara Skupštine opštine. Za sekretara Skupštine opštine postavlja se lice sa stečenim visokim obrazovanjem iz oblasti pravnih nauka, položenim stručnim ispitom za rad u organima uprave i radnim iskustvom od najmanje 3 godine na predlog predsjednika Skupštine, a kandidat Maja Ostojić ispunjava sve te uslove propisane zakonom i statutom, navela je Jovanović. Predlog odluke o odobravanju ili neodobravanju dodatnih sredstava za realizaciju godišnjih programa sportskih organizacija u opštini Paraćin za 2022. i model aneksa ugovora o realizovanju godišnjeg programa sportske organizacije u opštini Paraćin u 2022. obrazložio je Miloš Trandafilović, predsjednik Komisije za sport. Na osnovu zahteva koje su opštinskom veću podneli sportski klubovi i organizacije sa teritorije opštine Paraćin, a na osnovu zakona o sportu i pravilnika o odobravanju finansiranih programa kojima se zadovoljavaju potrebe i interesi građana oblasti sporta, komisija je dala predlog da se odobre sledeći iznosi i sledećim klubima. Fudbalskom klubu Jedinstvo 3 milijona 400.000 dinara, odbojkaškom klubu Borac 1 milijon 470.000 dinara, košarkaškom klubu Paraćin 460.000 dinara, OKK Paraćin 600.000 dinara i gimnastičkom klubu Paraćin 70.000 dinara. Sve ukupno 6 miliona dinara. Ovo su klubovi koji ispunjavaju sve uslove propisane zakonom i pravilnikom da im se odobre dodatna sredstva. Sredstva su im potrebne radi daljeg nastavka njihovih takmičenja u odgovarajućim rangovima u kojima se takmiče, tako da je predlog komisije da Skupština usvoji ovaj predlog. Za reč se javio šef odborničke grupe Svi za Paraćin, Dragan Mitić. I mi sad novac dajemo nekih 3,5 miliona jedinstvu i jedinstvo toga kao klub niti će da popravi svoju organizacijnu strukturu, niti će da popravi igrački fond, trenerski fond, niti bilo šta drugo, nego će pokrivati dugove tamo. Mitiću je odgovorio zamenik predsjednika Skupštine opštine Paraćin Miloš Đokić. Govorite o manjkovima, o dugovima. Evo ja ću vam kažem kako se to zove. To se zove nasleđeno stanje. Znate? Ne, to se zove nasleđeno stanje od prethodne vlasti. A ovo što mi sada radimo je pokušaj da rešimo to. Razumete? Mitić je imao repliku. S vama ne mogu da polemišem o tome, jer o tome mnogo malo znam i nisi uopšte sagovornik adekvatan da bi mogu s vama da pričam o tome. Samo da se kaže nasleđeni dugovi, pa dok šta nasleđeno? Da tamo jedino dugove koje je jedinstvo napravio Crni Njegoš Urak. Oni je napravili dugove, pre toga nije bilo dugove. Znači oni su napravili dugove. Đokić je odgovorio. Možda je jedna neznalica iznervirala jednog velikog znalca, koji je toliki znalac u sportu da je ostavio tolika dugovanja da mi ne možda vratimo to i u ovom, a Boga mi možda i u narednom mandatu. Ali nada se da to sve sad ide u dobrom pravcu, te zato i izvajamo ova dodatna sredstva što se tiče fudbalskog kluba Jedinstvo. Dalje diskusije nije bilo, pa su obe tačke vezane za sport usvojene većinom glasova odbornika. Bez rasprave Skupština je potom usvojila 2 tačke vezane za rešavanje stambenih potreba izbeglica i to predlog odluke o rešavanju stambenih potreba izbeglica u korist dosadašnjeg zakupca Dušana Zeca i predlog ugovora o kupoprodaji nepokretnosti između opštine Paraćin i Dušana Zeca. Takođe, bez diskusije, na 46. sednici su usvojeni i izmena i dopuna finansijskog plana Doma zdravlja Paraćin za 2022. Izmena plana i programa rada sa finansijskim planom Centra za socijalni rad Paraćin za 2022. Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom Sportsko-rekreacionog centra Borac Paraćin za 2022. Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom prihoda i rashoda pozorišta Paraćin za 2022. Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom biblioteke Paraćin za 2022. Druga izmena programa rada sa finansijskim planom prihoda i rashoda Kulturnog centra Paraćin za 2022.
Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom Zavičajnog muzeja za 2022. Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom turističke organizacije za 2022. Prva izmena programa rada sa finansijskim planom predškolske ustanove Bambi za 2022. Prva izmena plana i programa rada sa finansijskim planom Sportsko-rekreacionog centra 7. juli za 2022. I druga izmena plana i programa rada sa finansijskim planom Doma omladine Paraćin za 2022. godinu.